Zvanični podaci Malte iz 2016. godine kažu da je u toj zemlji radilo 1380 građana Srbije. Međutim, nezvanične procene govore da između 35 i 40 hiljada građana Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore rade u toj zemlji nelegalno. Sanja Gavranović iz Sektora za zapošljavanje Ministarstva za rad kaže da se veliki broj naših građana koji rade na Malti interesuje za regulisanje svojih prava. U narednom periodu ministarstvo će zaključivati sporazum i protokole da bi se obezbedila zaštita naših građana. Sporazum između dve vlade o privremenom zapošljavanju sa Belorusijom, imamo sporazum o privremenom zapošljavanju sa Bosnom i Hercegovinom, sa Republikom Mađarskom zaključili smo memorandum o razumevanju i sa Republikom Slovačkom imamo protokol. U toku su par zaključivanja nekih protokola kao što je Ruska Federacija, znači u toku je još procedura. Imamo interesovanje za Maltu, isto veliki broj naših građana, dobili smo podatak da radi na Malti, tako da u narednom periodu svakako ćemo zaključivati te sporazume ili protokole da bi se obezbedila zaštita naših građana. Podaci pokazuju da se za godinu dana broj radnika koji odlaze preko agencija iz Srbije da legalno rade u inostranstvu udvostručio. Prošle godine preko tih agencija, kojih je sada 106, van zemlje je otišlo da radi oko 7000 građana, dok je godinu dana ranije ta cifra bila 3,5. Tako da već od marta, aprila veliki broj naših građana odlazi na rad u inostranstvo. Ono što mi pre svega apelujemo kao ministarstvo, da naši građani samo inicijativno ne odlaze, nego da zaposlenje pronalaze preko agencija, ali pre svega da dobro provere da li agencija ima dozvolu za rad, da li agencija ispoštovala odredbe zaštite u skladu sa zakonom o zapošljavanju i osiguranju za slučaj nezaposlenosti ili da odlaze pre svega preko Nacionalne službe za zapošljavanje koja također posreduje. Na sajtu Ministarstva za rad i zapošljavanje nalazi se spisak agencija koje imaju dozvolu za rad. U posljednjih 6 mjeseci dozvolu su izgubile 4 agencije koje su posredovale u zapošljavanju u Slovačkoj. Naši radnici nisu imali radne i boravišne dozvole, kao ni dozvole za sezonsko zapošljavanje.